Agrobudžet na koji se čekalo 6 mjeseci iznosi 44,8 miliona eura. S obzirom na aktuelnu situaciju, da li je ovo dovoljno novca da riješi goruće probleme u poljoprivredi? To je agrobudžet koji je koncipiran i budžetiran na poseban način u odnosu na sve prethodne budžete. On je u mjeri mogućeg i ono što je jako važno jeste da poljoprivredni proizvođači sada imaju, tako da kažem, 6 mjeseci da apliciraju za agrobudžetske mjere, za javne pozive koji će ići i da ostvare subvencije, odnosno podršku od strane Ministarstva poljoprivrede koja je opredeljena ovim agrobudžetom. Crnogorski poljoprivrednici zamjerili su ministarstvu i vladi Crne Gore da nisu dovoljno kooperativni, da nisu učestvovali u određivanju agrobudžeta, kao i da njihovi zahtjevi nisu usvojeni. Također tvrde da ovakav agrobudžet neće riješiti njihove probleme. Da li smatrate da je ovakva zamjerka na mjestu? Sve je to jedna strana medalje. I rekao bih da ovo što ste pobrojali da ajde da kažem, ništa toga ne stoji. U svakom slučaju, imali smo sluha, primili smo poljoprivredne proizvođače više puta, odgovarali na njihove i pozive i mailove, čak prihvatili određene predloge za agrobudžetske mjere i treba reći da agrobudžet nije spisak želja. Ministarstvo je to koje kreira određenu politiku i na osnovu te politike kreira agrobudžet. U tom dijelu želim da kažem da jeste, agrobudžet se čekao, ali vjerujem da će naši poljoprivredni proizvođači uz svesrdnu podršku zaposlenih, odnosno administraciju u ministarstvu, ostvariti one benefite koji zaista mogu i nalaze se u agrobudžetu za ovu godinu. Zbog usvajanja agrobudžeta u julu, da li će doći do kašnjenja subvencija i da li će to dodatno pogoršati položaj poljoprivrednika? Poljoprivredni proizvođači imaju kratak rok apliciranja vezano za agrobudžetske mjere, ali mi ovdje možemo govoriti samo, rekao bih, o pomjeranju nekih rokova. Da li smo mogli određenu mjeru za povrtarskoj proizvodnji, za nabavku poljoprivredne mehanizacije, za bunare, bistirne, realizovati tokom aprila, maja mjeseca ili juna, ili sada u ovoj varijanti jul, avgust, septembar. Dakle, to su ti rokovi koji su pomjereni. Ono što jeste izazov, to je izazov za administraciju Ministarstva poljoprivrede. Koliki je iznos sredstava u agrobudžetu namijenjen za povećanje konkurentnosti domaćih proizvoda? Pa u tom dijelu mi imamo i mjere tržišno-cjenovne politike koje se odnose na subvencije, odnosno podršku za poljoprivredne proizvođače, prvenstveno da postanu konkurentni sa svojim proizvodima. Da podsjetim da je i vlada u dva paketa tokom ove godine opredijelila sredstva za promociju domaćih proizvoda. Ono što je jako važno jeste poziv svim trgovinskim lancima, svim učesnicima u trgovini, u proizvodnji, da naši proizvodi dobiju posebno mjesto. Tu imaju podršku od strane ministarstva. Ono što je jako važno, da mi u našoj poljoprivrednoj proizvodnji podignemo i imamo kvalitet, da imamo kvantitet i da imamo, da podignemo tu konkurentnost. Bez ta 3K mi teško da možemo ostvariti povoljne rezultate. Od 44,8 miliona koliko iznosi agrobudžet, koliko će novca biti izdvojeno za direktna plaćanja? Iskoristit ću priliku da kažem da smo mi ove godine povećali iznos kako za direktna plaćanja, tako i za druge mjere. Konkretno za direktna plaćanja u biljnoj proizvodnji povećana je iznos po jedinici površine sa 200 na 220 evra, odnosno 230 evra za gazdinstvo, odnosno ljude mlađe od 40 godina. Povećali smo iznos sredstava i za stočarsku proizvodnju, za direktna plaćanja. Kada je u pitanju govedarstvo, to je sa 70 na 75 evra, a za ovce i koze sa 8 na 9 evra.